Potpukovnik Đorđe Gravac, komandant kontingenta Vojske Srbije u multinacionalnoj operaciji Ujedinjenih nacija u Libanu. Kao komandant kontingenta mogu da budem zadovoljan svim rezultatima koji su pripadnici pešadijske čete pre svega, a zatim i štabni oficiri i element nacionalne podrške realizovali u prethodnom 6 mjeseci. Realizacija zadataka u Libanu realizovana je u složenoj političko-bezbednostnoj situaciji i ono što je najbitnije za sve pripadnike Vojske Srbije, a to je da stičemo ogromno iskustvo koje možemo da primenimo u radu svakodnevnom u jedinicama Vojske Srbije. Posebno je izuzetno zadovoljno da su svi pripadnici u proteklih 6 mjeseci prikazali izuzetan profesionalizam, vrhunski rad, odličnu osposobljenost i odlični su bili ambasadori svoje zemlje, predstavljajući Vojsku Srbije i Srbije u multinacionalnom okruženju.